Vlasti Republike Srpske kupuju novi avion vrijedan skoro 19 miliona maraka, a stižu i novi helikopteri. Opozicija najavila proteste zbog poskupljenja struje. Višković poručio da će struja biti skuplja tek kada se steknu uslovi, a ne odmah. Višković, SDS neprikladno poredi deklaracije SDA i SNSDA. Odbornici SDS-a u Skupštini grada Prijedor nezadovoljni zbog saradnje sa SNSD-om, kažu da je to Tubinova samovolja. Šarović se izjasnio da SDS nije za opoziv Milenka Đakovića u Prijedoru. Brnjavor, ko je dobitnik Loto sedmice? U Keniji 7 djece poginulo u obrušavanju škole. Vrijeme, sutra oblačno i kišovito.